قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Braći, uvaženi sestre, mi dalje govorimo o Rasulu sallallahu alaihi wa sallam i to kroz knjigu Šema'il, odnosno vrne poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I večeras je poglavlje o mirisu, odnosno na koji način Rasul sallallahu alaihi wa sallam upotrebljavao miris, koju je vrstu upotrebljavao i za koju je rekao da je najbolja. Isto tako Resul sallallahu alejhi ve sellem definisao šta je to miris za muškarca, odnosno šta je žene. Pa ćemo se mi osvrnuti na te hadise koje je spomenuo uvaženi autor Imam Tirmizi, Allah mu se smilovao. Pa Ibn Kajim, kada govori Resulu sallallahu alejhi ve sellem i njegov mirisu, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem je volio miris. I inače, njegov miris je bio najbolji i isto tako je bio najugodniji. Međutim, ono što je vrijedno spomenuti, da Resul sallallahu alejhi ve sellem u osnovi je mirisao po svojoj prirodi, odnosno po svome biću. Pa Resulov sallallahu alejhi ve sellem znoj u stvari bio miris. Pa se prenosi da je Umu Sulejm, majka od Enesa ibn Malika, da bi sakupljala znoj Resula sallallahu alejhi ve sellem u bočicu i da im je to kasnije služio kao miris. Isto tako Enes ibn Malik prenosi pa kaže: nisam pomirisao miris, da li to bio misk ili bio amber ili nešto drugo što je mirisljivo po prirodi od mirisa Resula sallallahu alaihi ve sellem. Znači misli se taj prirodni miris, ne da je Resul sallallahu alaihi ve sellem nanio na svojem mubarek tijelo miris. Također Džabir ibn Semure, jedan drugog Rasula sallallahu alejhi ve sellem, koji inače bio mlad, znači bio je dijete u vrijeme poslanstva Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pa opisuje jedan događaj koji ukazuje da je Rasul sallallahu alejhi ve sellem po prirodi mirisao, odnosno da je taj njegov miris bio najljepši i isto tako najugodniji. Pa kaže: klanjao sam sa Rasulom sallallahu alejhi ve sellem podne namaz. Znači on je bio dječak, a ljudi kada je klanio sam sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem podne namaz. Nakon toga Resul sallallahu alejhi ve sellem je izašao iz mesdžida, iz džamije, i zaputio se svojoj porodici. Pa sam i ja izašao sa njim. Pa su Resula sallallahu alejhi ve sellem dočekala djeca. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem bi poticao ili potarao njihove obraze. Sad se ne prenosu hadisu da je Resul sallallahu alejhi ve sellem sa obe ruke, ali što je najbliže i najpraktičnije, da je Resul sallallahu alejhi ve sellem sa svojim dlanima potirao bi njihove obraze, znači od te djece, iz milosti prema njima, iz lijepog ahlaka prema njima. Pa kaže Džabir ibn Semure, pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem stavio svoju ruku ili šaku na moj obraz, pa sam našao da je Resula sallallahu alejhi ve sellem ruka hladna, isto tako da je mirisala najbolji miris. Ebu Džuhejfe, isto tako jedan drugog Resula sallallahu alejhi ve sellem, prenosi da su ljudi klanjali sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem podne namaz i kindiju, spojili su i isto tako skratili namaze. Pa kada su završili namaz, ustali su ljudi i prišli su Resulu sallallahu alejhi ve sellem, koji je sa svojim mubarek rukama trao njihova lica, odnosno potirao bi njihova lica upravo i želi za beričetom, jer Resul sallallahu alejhi ve sellem i njegovo tijelo, njegovo ostatak su bili mubarek. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem to učinio ljudima iz želje od njih da za tim poslaničkim beričetom. Pa kaže Ebu Džuhejfe, nakon toga Resul sallallahu alejhi ve sellem stavio je svoju ruku i šaku na moje lice, pa sam osjetio najljepši i najugodniji miris od njegove ruke, odnosno šake. Vail ibn Hujr, jedan isto tako od drugova Resula sallallahu alejhi ve sellem, kaže
da je se rukovao sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem. Ili bi se dešavalo, kako on kaže, da se moja koža dodirne, odnosno moja koža bi dodirnila kožu Resula sallallahu alejhi ve sellem, znači misli se na tijelo, pa bi nakon toga nalazio trag tog rukovanja sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem na svojoj šaci i to u obliku mirisa. Pa se prenosi kada bi Resul sallallahu alejhi ve sellem išao medinskim ulicama, da bi se govorilo, odam je prošao Resul sallallahu alejhi ve sellem, jer je iza njega ostao taj ugodni miris. Tako da Resul sallallahu alejhi ve sellem, Allah dželešanu ga odlikao s tim i stvorio ga u takvom liku, da je po prirodi njegovo tijelo mirisalo. Ali isto tako Resul sallallahu alejhi ve sellem je volio miris i koristio ga je da bi toj osobini još pridodao mirisanje. Ili kao što kažu sami učenjaci, Resul sallallahu alejhi ve sellem u osnovi nije se mirisao radi sebe, jer nema potrebe, već je se Resul sallallahu alejhi ve sellem mirisao radi drugi. Da li to radi meleka, jer je Resul sallallahu alejhi ve sellem bio u stalnom kontaktu sa njima, znači dolazi nam objava, a kao što znate, neugodni mirisi uznemiravaju meleke. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem želio da bude u najboljem obliku kada mu dolazila objava. Isto tako Resul sallallahu alejhi ve sellem se mirisao radi svojih supruga, mirisao se radi drugih muslimana, mirisao se radi svojih drugova. Odnosno mirisao se radi onih ljudi sa kojim će sjediti, sa kojim će pričati. Pa je tako došlo hadisu da Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao: omiljeno mi je od dunjaluka, a u drugoj predaji od vašeg dunjaluka, žene i miris. Ali međutim, vrhunac moje sreće je u namazu. Što ukazuje da je ljubav prema ženama, i ovdje kaže se prvenstveno misli supruge Resula sallallahu alejhi ve sellem, znači da Resul sallallahu alejhi ve sellem volio svoje supruge. I isto tako kažu voli ili ljubav prema mirisu da je to urođena ljubav. Ali međutim, ljubav prema namazu koja je bila vrhunac poslaničke radosti i sreće, to je u stvari šerijatski propis, odnosno to je vjera, jer je to razdvojeno. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, omiljeno mi, odnosno Allah mu je omilio ljubav prema njegovim suprugama, i naravno da Resul sallallahu alejhi ve sellem mogao da oženi više od 4 žene iz mnoštvo poruka, odnosno mnoštvo mudrosti, od kojih je htio jedna da bi ona mogla prenositi sunnet iz poslaničke kuće. I isto tako Resul sallallahu alejhi ve sellem čio bio mu omiljen miris, i vidjet ćemo kasnije kako je poslanička praksa. I međutim, ostaje to da je ipak vrhunac poslaničke radosti njegove sreće bio namaz. Resul sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, iako ga nije spomenuo autor, pojasnio je da je najbolja vrsta mirisa misk. I mi svi čujemo taj termin, jer po pitanju mirisa i vrsta postoji mnoštvo vrsta mirisa. Misk u osnovi se priprema ili pravi od krvi jelena ili srne. Naravno, misli se u ženskom rodu. Či dešava se da ispod stomaka ili trbuha, da se u kesicama, kao u vidu kožnih kesica, da se sakuplja krv, i onda kad se to uzme, od njega se pravi misk. I kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, najbolji miris je misk. Međutim, kao što to navodi ima Muslim, ovaj hadis je u širem obliku, znači ima Muslim ga naveo u proširenom obliku, i nakon zanimljiva je priča, pa da, u stvari nije to priča, to je hadis, pa da ga i naspomenemo. Kaže Ebu Sejid Hudri, koji navodi hadis, da je u Benu Israil, da su bile dvije žene koje su bile visoke. I jedna od njihovih prijateljica, tako bila je žena koja je bila izrazito niskog rasta.
Sada bi ona sa njima mogla hodati, da bi mogla sa njima družiti, da bi mogla naravno ići po pijaci, u shopping i tako dalje, morala je sada osmisli kako bi bila u njihovoj visini da se ne bi isticala između njih. I šta je uradila? Onda je, sada kad bi to preveli mi u naš ovaj jezik, sa kako je to, znači napravila je sebi štikle. I obukla je to i da bi bila u visini njih. I isto tako je sebi napravila prsten koji je imao određeno udobljenje u sebi i u njega je nasula u njega miska i zatvorila ga. Znači bio je zlatni prsten i stavila je taj misk i onda se prenosi dalje u hadisu da je naišla pored tih dvije žena pa je nisu mogle poznati. Jer je sad bila viša, mašala ima prsten, druga odjeća, isto tako ima miris koji nije bio svojstven za nju, pa je nisu mogle prepoznati. I onda ona šta je uradila svojom rukom, u nekom smislu da je kaže, vidite, ja sam ista koji vi, čak više, evo, ja sam i bolja od vas, a to je, znači, da im je pokazivala na svoj prsten koji ima na ruci, da bi ga otvarala, da bi izlazio miris, miska iz tog prstena i onda je tu rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem i kaže ona je stavila miris u svoj prsten, a kaže najbolji miris je miris miska. I isto tako se spominje da bi prolazila pored muških ljudi pa je zazivala fitnu i naravno da ovaj hadis došao u kontekstu kuđenja ove žene. Znači pohvaljen je miris misk, ali međutim njeno ponašanje je došao u kontekstu njenog ukora. Musa, sin od Enesa ibn Malika, prenosi hadis od svoga oca. Inače, Enes ibn Malik, poznati drug Resula sallallahu alejhi ve sellem, svoj život, čak više umro je u gradu Basri koji se danas nalazi u Iraku. Znači, bio je u Medini, služio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda učestvovao u borbi na Allahov džeshanom putu, onda je kasnije se preselio u Basru. I vidit ćemo da njegovi sinovi ili njegovi unuci prenose hadisa od njega. Pa kaže Musa, znači prenosi od svoga oca Enesa ibn Malika, da je rekao Enes ibn Malik, Resul sallallahu alejhi ve sellem je imao suke. Kažu islamski učenjaci da suke može označavati posudu u kojoj se nalazi miris. Ili može označavati jednu vrstu mirisa, koji je napravljen od različitih sastojaka koji su po prirodi mirišljivi. Znači, kod Resula sallallahu alejhi ve sellem bila je ta posuda, u njoj je bio miris, on je koristio. Ili je pak Resul sallallahu alejhi ve sellem imao jednu vrstu mirisa koja je bila sačinjena od različitih sastojaka koji inače osnovi mirišu. Sada kad mi govorimo o mirisu, nemojte da odmah pomislite na ove sadašnje mirise koje naravno su napredovali, znači u mnogo tome napredovali. Mirisi u prije vremena su bili pravljeni od različitih sastojaka, da li od biljaka ili od drugo, znači od njega se sačinjao miris. Pa kažu islamski učenjaci da ovaj hadis ukazuje da je poslanička praksa bila da je Resul sallallahu alejhi ve sellem imao posudu u kojoj se nalazio miris i sa kojim se on mirisao. To je bila praksa. I on bi se mirisao s tim. Enes ibn Malik, isto tako i Abdullah ibn Omar, prenose hadis u kojem pojašnjavaju da Resul sallallahu alejhi ve sellem nije odbijao miris. A u drugom hadisu je pojasnio Abdullah ibn Omer da Resul sallallahu alejhi ve sellem tri stvari nije odbijao. Prva je jastuk i zatim ulje ili miris kako tumače i treća je mlijeko. A u hadisu kod imama Muslima također je spomenut Resul sallallahu alejhi ve sellem pa rekao onaj kome bude ponuđen rejhana, to je jedna od vrsta od mirisa, neka ga ne odbije. Kada je miris znači bio ugodan i kada bi to predstavljalo na ugodnost onome koji želi da ti pokloni miris, Resul sallallahu alejhi ve sellem, njegova je bila praksa da nije odbijao miris. Pa kaže Azre, sin Thabita, prenosi od Thumame ibn Abdullaha,
Znači, zašto spominje ove ravije? Zato što je Thumame sin Abdullaha, njegov dido Enes ibn Malik. A ovaj prenosioc Azra ibn Thabit prenosi od Thumame. Pa kaže Thumame, ušao sam kod svoga djeda, misli se kod Enes ibn Malika. Pa je htjelo da me namiriše. I onda je rekao, Resul sallallahu alaihi ve sellem nije odbirao miris. Pa kada je došao ovaj čovjek po imenu Azra, iako je kod nas Azra žensko ime, kada je došao do Thumame, onda je htio da ga namiriše. Pa mu rekao, ja sam se već prethodno namirisao. Pa mu je onda on rekao, Resul sallallahu alaihi ve sellem nije odbijao miris. Znači vidite, kako su prakticirali sunnet od Resula sallallahu alaihi ve sellem. I vidite kako su podučavali ljude koji su dolazili sa njima u dodir da je to sunnet. Znači Thumame je naučio to svoga djeda Enes ibn Malika. A Enes ibn Malik je vidio da Resul sallallahu alaihi ve sellem nije odbio miris. I onda je isto i tako Thumame je podučavao Azre da mu kaže Resul sallallahu alaihi ve sellem nije odbijao miris. Inače, kada se u to vrijeme želio da se počasti ili ugosti gost, bilo je o stvari koje se gostu davale, a to je jastuk ili drugi predmet na koji se naslanja. Znači, to je bilo od običaja da se dadne čovjeku kada uđe, kada sjedne kao gost, da mu se dane jastuk da se nasloni na njega. I isto tako, od tih stvari je bilo da se poklanja čovjeku ulje, jer su Arapi imali običaj da ulje stavio na kosu, ali kaže ovdje da se ovo može tumačiti kao miris. Znači, da bi se gost isto tako ugoštavao na taj način, da bi se namirisao i isto tako da bi se posluživao leben, odnosno mlijeko. Pa da su te bile stvari uobičajeno da se ljudima serviraju, kažu da se te stvari ne trebaju odbijati. I isto tako kažu islamski učenjaci da u ovim stvarima ne može se prigovoriti onome koje se daju kao poklon. Jer inače čovjeku, muslimanu, treba da izbjegava stvari, da uzima, pa čak više i poklon hediju ako zna da će mu to biti prigovoreno. Jer musliman je uzvišeniji od toga. Ali kažu u ovim stvarima, pored tih mudrosti koje su prethodno spomenuli, je i to da se ne može prigovoriti. Ko će ti prigovoriti što ti je dao jastuk? Ne znam. Ko će prigovoriti što te je malo namirisao ili da ti je dao, ne znam, čašu mlijeka? Pa kažu i to je jedna od mudrosti da čovjek može uzeti jer mu se ne može to prigovoriti. I isto tako u hadisu imamo muslima koji su spomenuli prijetno, to je ako se nekome bude dao rejhan, odnosno miris, da ne treba da odbija, jer ipak, kao što je poznato, zemlja u džennetu, čak više miris u džennetu je misk, i isto tako sjedala na kojim će sjediti Allahovi iskreni robovi, a to su sidikini, su isto napravljeni od miska, što ukazuje da čovjek ne treba da odbija miris. Ali međutim, prihvatanje ili odbijanje mirisa je mustehab. Što znači da nije vađib da moraš prihvatiti miris. Ako bi odbio, to je pokuđeno, ali nisi griješan. A pogotovo ako ima određeni razlog, pa to odbiješ, onda nema nikakvih problema. Možda je čovjek bolestan, pa ne može se mirisati, jer to utječe na njega, ili pak je miris prejak. I ti ne možeš to da podneseš. Ko što se možda danas dešava, mašala, određeni pojedinci, braća, voli crni mesk. Namiriše se s tim, znači on, ne znam, na 5, na 10 metara upi sve oko sebe. I sad hoće da i tebe namiriše. Ti kao, izvini, ja to ne mogu podnijeti. Znači, organizam mi ne može podnijeti. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže, nije odbijao miris. O tri stvari, sve je to u redu, ali ja ne mogu podnijeti. Ili ako si možda još više bolestan, znači ako čovjek ima opravda razlog, reći će Allah te nagradio, ali međutim ja to ne mogu. Ne mogu, znači,
I znam da Resul sallallahu alejhi ve sellem ne bi odbijao miris i da isto tako je rekao da se miris ne odbija, međutim moja situacija je takva. Ebu Hurejre radijallahu anhu prenosi hadis od Resula sallallahu alejhi ve sellem u kojem on pojašnjava koji je to miris za muškarca, koji je miris za žene. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem pojasnio tu formu koja će obuhvatati mirise sve da kažemo do sudnjega dana. Znači nije Resul sallallahu alejhi ve sellem pojasnio, rekao ovaj miris po nazivima je zabranjen. Dođe sljedeći miris sa drugim nazivom da ti ne znaš šta bi radio. Kaj je Resul sallallahu alejhi ve sellem? Što se tiče mirisa ljudi, kod njega treba biti izražajan miris. A što se tiče boje ili ukrašavanja, to ne treba da bude svojstveno za miris muškarca. Jer ipak uljepšavanje sa bojama, pudar i ostalo, obrve i tako dalje, to je svojstveno ženama, nije svojstveno muškarcima. Ne znam sad kako se osjeća za to čovjek naš mi konsumaša, kaj ja hoću da se ja uljepšam. Ne, nije to tvoj miris. Tvoj miris je da se namirišeš, da se on čuje. Znači da ima svoj miris. Što se tiče mirisa kod žene, suprotno. Kod nje treba da dođe do izražaja boja, do izražaja uljepšavanje, ali ne da ima taj miris. Jer je ipak može dovesti ljude u iskušenje, kao što smo prije spomenuli hadis one žene koja sebi u to vrijeme maša napravila štikle i koje je došlo u kontekstu kuđenja. Ali kaže islamski učenjaci, ovo se misli na ženu kada ide napolje, kada izlazi pred ljude koji su stranci, koji nisu familija ili nisu joj rod u toj meri da za njih se može ili ne može udati, ali ako se nalazi ispred svoga supruga, onda naravno da može da koristi te mirise, čak više pohvalno, naravno treba je da supruzi kupuju one mirise, ne da kaže sada, neće ako povijem se čuje to predavanje, treba za vas mirisu, pogotovo kad ima neke braće ovako koje prodaju mirise ovdje kod nas udruženje, treba je da se kupi od njih. Za supruge treba se kupi miris da se poklani. Dobra reklama. Također, znači, Resul sallallahu alejhi ve sellem je pojasnio tu zabranu, nama je dobro poznata zabrana, da kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, svaka ona žena koja se namiriše, neka ne prisustvuje sa nama jaci namazu. Znači, Resul sallallahu alejhi ve sellem zabranio da žena koja koristi miris, da dođe na namaz. Pa što onda, kako će izaći napolje da ide po pijaca? Znači, zabranio na namaz. I međutim, ovdje se ne prerazumijeva da je samo zabranjeno da dolazi na jaciju namaz. Tiče i sabaha, podnik, indijaša, može, ali nije došao hadisu. Ne, nego se razumije svi namazi. Jer je spomenuta jacija zato što u većini slučajeva bi žene izlazile više na jaciju, jer je noć. Ali isto tako kada je bila noć, onda je to bliže iskušenju fitni, jer je mrak, tmina je. I onda se zabranjuje nešto, ali ta zabrana obuhvaća sve druge namaze, isto tako je poznato kada žena na udu bila izađena, mirisana je tako da čak više liči ženi koja je počinila blud. Resul sallallahu alejhi ve sellem kada je pojašnjavao zašto se ne može miris odbiti, odnosno šta je to mudrost, Resul sallallahu alejhi ve sellem je ostalo pojasnio da je miris lahak. Isto tako da ima ugodan miris. Ako je već takva situacija, znači nije to sad kad te čovjek hoće namirisati da je to 20 kila pa ne možeš nositi na sebi nositi, to je vrlo znači lahak. Bio miris na tebi, ne bio, a sa druge strane je vrlo znači ugodan i to je znači ta jedna od mudrosti kod je čovjek da je treba da odbija miris. I na kraju zadnji hadis koji je naveo imam Tirmizi, Allah mu se smilovao, a to je hadis od Džerira ibn Abdillaha. Međutim, hadis je slab, ali mi ćemo ga spomenuti zato što je autor spomenuo, koji kaže da je Džerir ibn Abdullah. Inače, Džerir ibn Abdullah al-Beđeli, jedan od drugog Rasula, sallallahu alejhi ve selleme, bio od kraljeva Jemena, pa je došao i primio islam i bio je izrazito lijep, čak više kao što će i reći Omer da ga opiše, a to je da je ličio Jusufu alejhissalam. Pa je došao
ispred Omera radi Allahu anhu, i onda je strgao svoj dio gornje odjeće, kao što smo i govorili od prija, da su nosili isto kao danas što liči i hramima. Znači gornji dio odjeće i donji dio. Pa je on skinuo taj gornji dio odjeće i rekao je, znači, kaže, uzmite moj ogrtač, taj. Pa je, kaže, se obratio Omer narodu, pa rekao, zaista nisam vidio ljepšeg čovjeka od Abdullaha ibn Beđere, osim ono što nam je došlo od opisa Jusufa alejhiselam. Naravno da Resul sallallahu bio najljepši, bio ljepši od Jusufa alejhiselam i naravno od Abdullaha ibn Beđerija. Ali kažu da ovaj hadis slab, isto tako se ne može razumjeti zašto je imam Tirmizi ovaj hadis spomenuo ovome poglavlju, odnosno kako je to ima veze sa mirisom. Pa kažu, možda bi se moglo povezati, pa reći onaj koji je lijepog izgleda, lijepe po sebi, onda bi trebao da koristi miris. Možda tako kad bi se moglo povezati, ili pa kažu, možda postoji drugi razlog zašto ga imam Tirmizi spomenuo. Ali znači, zašto je sada došao Jarir ibn Abdullah, zašto je došao ispred Omara, skinuo svoj gornji onaj dio odjeće, što tako, jel, što je sa nekim tu smotra mišića i ostalo. Ni on, ili je bio, ne znam, bezobrazan, pa tako je izlazio pred Omara. Kažu inače da je on bio hrabar i da je bio poznat borac, ali međutim imao je pod navodnicima jednu manu, a to je da bi padao sa konja. Pa mu Resul sallallahu alejhi ve sellem uputio je dovu Džabiru da ne pada sa konja. Pa je Omer, kad je došao i kad je skinio svoj gornji dio odjeće, htio je Omer da vidi da li je on spreman za borbe. Znači Omer i Asabi, samo je bila briga borba i tako, znači ne sada neki drugi motiv. Znači kad je on skinuo svoj gornji dio odjeće, htio je da vidi jer on u stvari spreman za borbu. I zato je rekao, nisam vidio ljepšeg insana osobe od Jarira ibn Abdullaha. I isto tako je Omer kasnije htio da vidi, da se uvjeri da li može da jaše konja da ne pada. Pa je se kasnije vidjelo da može da jaše konja da ne pada, odnosno da je se dova Resula sallallahu alejhi ve sellem, što je i običajno, uslišala. Pa rekao Omer i Jarir je zato radio da bi se vidio da li je sposoban da se bori. Molim Allaha te bareke ve taala da se koristimo ono što smo čuli, da to bude dokaz za nas, a proti nas. Kulu kamli hada, wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwar rahim.